U prostorijama kompanije Microsoft Srbija na Novom Beogradu 4. juna održan je događaj na kome je NAV 2013, najnovija verzija globalnog ERP rešenja Microsoft Dynamics NAV, lansiran za tržište Srbije. Iako je NAV u Srbiji prisutan duže od decenije, prvi put se dogodilo da najnovija lokalizovana verzija bude predstavljena u godini čiju oznaku nosi, sa gotovo zanemarljivim kašnjenjem u odnosu na lansiranje lokalizovanih verzija na najrazvijenijim tržištima. Priliku da prezentuje najvažnije novitete koje donosi ova verzija i prvi predstavi svoju lokalizaciju pripala je jednom od vodećih Microsoft Dynamics partnera u zemlji i regionu i suorganizatoru ovog događaja, beogradskoj kompaniji NPS DOO. Razlog za slavlje ovaj put jeste taj što je Microsoft do sada lokalizacije ovakvog ERP-a radio sam i te lokalizacije su izlazile uvek godinu dana kasnije od svetskih verzija koje su se pojavljivale na tržištu. Ovo je prvi put da srpska verzija Navisiona izlazi u godini u kojoj je izašla i svetska verzija Navisiona. Microsoft Dynamics NAV, inicijalno Navision, ovih dana ulazi u 4. deceniju postojanja. Prisutan je na svim kontinentima, radi u preko 100.000 preduzeća i u svakom trenutku ga koristi najmanje 1,5 miliona korisnika. Uz Microsoft Dynamics NAV 2013 korisnik može da stekne uvid u celokupan proces poslovanja i dobije veću kontrolu nad poslovnim dešavanjima, što će pomoći zaposlenima da donesu pametne i pravovremene odluke i završe više posla. Novi NAV omogućava vam da predvidite promenljive uslove i budete korak ispred svih, tako što ćete pojednostaviti poslovne procese. Ovo vam pomaže da kontrolišete troškove, poboljšate konačni bilans i pospešite razvoj poslovanja. Uz to je omogućena optimizacija ulaganja u IT i skraćenje vremena potrebnog za realizaciju projekata pomoću fleksibilnog rešenja koje možete jednostavno da savladate i koristite. Microsoft Dynamics NAV 2013 funkcioniše sa drugim Microsoft tehnologijama kao što su Microsoft Office i SharePoint, kao i sa drugim softverima za poslovanje koje možda već koristite.